Delegacija opštine Gazibaba iz Republike Severne Makedonije boravila je u trodnevnoj poseti opštini Stara Pazova. U cilju razmene iskustava, produbljivanja odnosa i saradnje, predsjednici opština Boban Stefkovski i Đorđe Radinović potpisali su sporazum o saradnji ove dve lokalne samouprave. Trajan Angelovski, predsjednik Privredne komore Severne Makedonije, ističe da su oni jedni od aktivnih participijenata u inicijativi Otvoreni Balkan. Mi apsolutno podupiremo, pomažemo i stimuliramo privredni razvoj, saradnju između lokalnih samouprava i smatramo da je to izuzetno bitna stvar da lokalne samouprave krenu da se malo zbližavaju, da menjaju svoje iskustva, apliciraju na evropske projekte i ovaj region definitivno mora da se integriše što je moguće više. U sastavu Skoplja nalazi se 6 gradskih četvrti, među kojima je i opština Gazibaba, koja je jedna od najrazvijenijih. Predsjednik opštine Boban Stefkovski istakao je ovom prilikom da ove dve lokalne samouprave itekako imaju zajedničkih ciljeva, a da je ovo prijateljstvo samo korak ka stvaranju bolje budućnosti Makedonaca i Srba. Opština Gazibaba i opština Stara Pazova su kompatibilne opštine koje mogu da sarađuju na puno polja. U tom pravcu, na našim poslovnim sastancima, promovisat ćemo naš investicioni plan koji posjeduje opština Gazibaba sa ciljem da kompanije sa teritorije Staropazovačke opštine dođu kod nas, ali i obrnuto. Srpsko udruženje u Skoplju, Mir, Sloga, Stabilnost, iniciralo je posetu i uspostavilo kontakte između dve opštine, a predsjednik Đorđe Radinović je iskazao izuzetno zadovoljstvo potpisivanjem sporazuma. Ovo je ono što je cilj obe države, obe zemlje i naravno i ostalih zemalja u regionu, da se što više upoznajemo, da uspostavimo saradnju. Pre svega upoznajemo se, bit će saradnje i što se tiče i kulture i sporta, ali ono što je najvažnije za građane i za život naših građana i jedne i druge opštine, to je da uspostavimo privrednu, ekonomsku saradnju, pošto sami znamo da Otvoreni Balkan znači otvorene granice i da su velike mogućnosti i kod zajedničkih projekata prema evropskim fondovima i saradnje naših privrednika. Gosti su također obišli i nekoliko kompanija u opštini, a Radinović ističe da će se naredni put uključiti i privrednici dve zemlje radi uspostavljanja ekonomske saradnje, najvažnije za građane.